120 sekundi. Televizije Banat. Dobar dan, pratite 120 sekundi. Moje ime je Danijela Korać, a ovo su Vesti dana. Gradska uprava Vršac obaveštava sva zainteresovana pravna i fizička lica da će se drugi krug nadmetanja licitacijom za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini na teritoriji grada Vršca održati 19. marta u Velikoj sali gradske kuće. Rok za podnošenje prijava je 14. mart, a oglas u uslovima je objavljen na sajtu Ministarstva poljoprivrede i portalu grada Vršca. Departman za ratarstvo i povrtarstvo Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu u saradnji sa Poljoprivrednom stručnom stanicom Agrozavod, Institutom Tamiš i gradom Pančevo u ponedeljak 11. marta u Banatskom Novom Selu organizuje naučno-stručno savjetovanje Dobar dan domaćine. Između ostalog biće reči o podsticajima vlade autonomne pokrajine Vojvodine u poljoprivredi za tekuću godinu, a skup zvanično počinje u 10 časova. Decenijama unazad u vreme takozvanih belih poklada Grebenčani spremaju fašanke. Povorke maskiranih dobili su novu formu, ostali se modeli izrade alegorijskih kulica po kome svaki eksponat ima neku poruku, pa fašanke u Grebencu danas sve više predstavljaju zimsku varijantu belocrkvanskog karnevala. Ove godine glavna povorka, eksponata i grupa održat će se u ponedeljak 11. marta od 15 časova. Unija studenata Vršac u saradnji sa diplomiranim psihologom Ivanom Bučalinom organizuje radionicu Budućnost teorija ili praksa, čiji je cilj da pomogne svim polaznicima da se pripreme za sljedeći razgovor za posao i da ih nauče kako da sastave najkvalitetnije svoj CV. Radionica će se održati u subotu 9. marta od 10 do 13 časova u prostorijama Unije studenata u Kulturnom centru. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine organizuje još jednu vanrednu akciju dobrovoljnog davalaštva krvi u Vršcu. Akcija će se održati u ponedeljak 11. marta od 9 do 12 časova u prostorijama mesne zajednice Živa Jovanović. U okviru 25. kola Košarkaške lige Srbije, košarkaši Vršca sutra od 18 časova u centru Milenijum dočekuju Slobodu iz Užica. Do kraja dana delimično oblačno uz maksimalnu dnevnu temperaturu do 22 stepena. Pratili se 120 sekundi, prijetan dan. 120 sekundi, televizije Banat.